Opštinska takmičenja uglavnom su privedena kraju. U vikendu pred nama ostalo je da se održe takmičenja iz istorije, geografije i tehničkog i informatičkog obrazovanja. A osnovna škola Braća Grulović iz Beške je ovogodišnji domaćin takmičenja iz istorije. Ističe direktorka škole Gorana Petrović. Što se tiče rezultata naših učenika, možemo se naravno pohvaliti da je u okviru školskog takmičenja bilo angažovano oko 170 učenika, da je plasman na opštinsko takmičenje izborilo 80 učenika i da je na za sad održanim opštinskim takmičenjima 15 učenika izborilo plasman na okružno takmičenje. I to su ovako dosta dobri rezultati koji možemo reći da se ponavljaju već iz godine u godinu. Najuspešniji učenici osnovne škole Braća Grulović na opštinskim takmičenjima su bili biolozi. Od ukupno 12 učenika koliko ih je učestvovalo na takmičenju, 8 ih je dobilo diplome za osvojena prva tri mesta, od kojih se njih 6 po broju bodova plasiralo na dalje takmičenje. Ovaj uspeh biologa nije slučajnost, objašnjava direktor Gorana Petrović i dodaje. Da ovaj uspeh naših učenika biologa nije slučajnost, govori i činjenica da su oni i aktivni u brojnim ekološkim projektima, među kojima je svakako projekat za čistije i zelenije škole Vojvodine i projekat Limenka po Limenka, gde su prošle godine bili jedna od najboljih škola i učenici su bili nagrađeni nagradnim izletima. Ta dva projekta koje je raspisala ili pokrajina i Erikon fondacija nastavljen je i ove godine i očekujemo također još bolje rezultate. I upravo mogu da dodam i to da među ovim učenicima su u stvari članovi ekološke sekcije, učenici od 5. do 8. razreda i čuvari prirode, to su učenici 6. razreda. Znači koji su aktivni i na takmičenjima, ali isto tako i ovim ekološkim projektima. Okružno takmičenje iz biologije održat će se 6. aprila.